nastavlja se vakcinacija i revakcinacija na teritoriji opštine Temerin. U ambulanti u Bačkom Jarku, u kojoj se nalazi drugi punkt za vakcinaciju, pored onih koji primaju prvu, dolaze i oni koji sada primaju drugu dozu vakcine. Svi koji dolaze su dobili poziv i zakazan im je termin, tako da se ne stvaraju nepotrebne gužve. Građani su zadovoljni ljubaznošću i profesionalnom pristupu medicinskog osoblja, što im u mnogome olakšava proces vakcinacije i revakcinacije.